sa svojim bližnjim da ne učestvuje sa vama dok se ne izmiri, da bi tako izbegli oskrnavljenje vaših prinosa. Sveti Polikarp je bio učenik svetog apostola Jovana Bogoslova i episkop Smirne na zapadnoj obali današnje Turske. U periodu u kome je Polikarp živeo javila su se kontroverzna mišljenja o tačnom datumu Vaskrsa. Polikarp i crkve iz Male Azije uvek su slavile Vaskrs bazira na danu jevrejske Pashe, 14. dan jevrejskog meseca Nisana, bez obzira na to koji je dan u nedelji, dok je većina ostalih hrišćana obeležavala dan Hristovog vaskrsenja uvek u nedelju. Iako je bio u dubokoj starosti, Polikarp je otputovao u Rim i razgovarao o ovom problemu sa svetim Anikitom, episkopom Rima. Dva episkopa dugo su razgovarala, ali nijedan nije uspeo da ubedi onog drugog. Polikarp je govorio da je za datum Vaskrsa saznao lično od svetog Jovana, dok je Anikita rekao da je učio od svojih prethodnika. I umesto da naruše svoje prijateljstvo, oni su odlučili da je njihovo jedinstvo i jedinstvo crkve važnije od tačnog datuma proslave Vaskrsa. Pristali su na razlike u stavovima. Kao znak njihovog nenarušenog prijateljstva, Anikita je ukazao čast Polikarpu dajući mu da obavlja crkveni obred Evharistije u rimskoj crkvi, gde su sigurno razmenili poljupce mira. Evsevi je tvrdi u svojoj istoriji crkve. Rastali su se u miru, zadržavajući mir u crkvi. Hristos među nama. Jeste i biće. Jeste i biće. Hristos među nama. Jeste, biće. Jeste, biće. U staroj crkvi, iza otpuštanja iz crkve oglašenih ili katihumena, onih koje tek čeka krštenje, zapovedano je vratarima da stoje pored muških vrata, a đakonisama pored ženskih vrata i da u vreme svršavanja beskrvne žrtve nikoga od vernih ne puštaju iz crkve, a isto tako da nikog od nevernih ne puštaju u crkvu. Reči dveri, dveri odnose se na ona lica koja su imala da se brinu kako bi crkvena vrata bila zatvorena u vreme liturgije. Kada se kasnije stara crkvena disciplina izmenila, uzglas dveri, dveri nije ostao samo kao puko sećanje na to, nego upravo da pokaže da verni treba da pojačaju svoja čula i obazrivost svoje duše. Kao što hram ima dveri koje se zatvaraju u ovom trenutku, da nedostojni ne bi mogli da uđu u njega, tako i čovekova duša ima čula koja treba da se zatvore kako greh u ovom sveštenom času ne bi ušao u čovekovu dušu.
Oca, Svedržitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg. I u jedinog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg. Jedinog Boga rođenog prede svih, svijeta od svijeta, Boga istina od Boga istina. Rođena nas otvorena, jedino sušta od svojih razjava. U staroj crkvi simbol vere čitao se samo jednom u godini, na Veliki petak, a recitovali su ga oglašeni, katihumeni, pre svoga krštenja. Krajem 5. veka simbol vere počeo je da se čita na liturgiji u Antiohijskoj crkvi, a od početka 6. veka u celoj istočnoj crkvi. Jedinorodnog od Oca rođenog prije svih vekova. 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 Svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog. Rođenoga nestvorenog. Rođenog nestvorenog. Rođenoga nestvorenog, jednosušnog Otcu, kroz koga je sve postalo. Rođena nas otvorena, jedino sušta od svojih razjaviša. Nas radi čovjek i naši uradni spaseni, češamo se nebes. Zbog opasnosti koju su za crkvu u 4. veku predstavljali jeretici, sveti oci su na Prvom Vaseljenskom saboru u Nikeji 325. godine i na Drugom saboru u Carigradu 381. godine sastavili simbol vere, temelj dogmatskog i kanonskog sistema hrišćanske crkve. Na Prvom saboru osuđena je nauka aleksandrijskog sveštenika Arija, koji je polazeći od monoteističkih shvatanja odbijao da prihvata jednakost Oca i Sina. Na saboru je usvojeno da je Sin jednosuštan Ocu i tako je formulisana dogma koja sa dopunama Drugog Vaseljenskog sabora čini simbol vere hrišćanske crkve. Celokupna tvar doživljava veliki potres. Svojom žrtvom Hristos, Sin Božji u ljudskom telu, pokazuje božansku silu. Radi nas ljudi, radi našeg spasenja, sišao s nebesa. I oplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve. I postao čovjek. Rasvjeta gožedani pri Pontistijem Pilatije, istradavša i pogremena, i vaskrešen u tretidem umisanijem, i vašešen u nebese i sjedeže u desnoj Oca, i pati grešen. I koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben. Koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata, stradao i bio pogreben. I koji je vaskrsao 3. dan po pismu. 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 I koji se vaznuo na nebesa i sedi s desne strane Oca. Koji se vaznuo na nebesa i sedi s desne strane Oca. I koji se vaznuo na nebesa i sedi sa desne strane Oca. I koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima. Njegovom carstvu neće biti kraj. I u Duha Svetog Gospoda životvornog